Sajam privrede u Novoj Pazovi pre 10 godina bio je lokalnog karaktera, a kako je opština Stara Pazova prepoznata kao jedna od privredno najrazvijenijih u Srbiji, sajam je dobio na važnosti i ubrzo prerastao u regionalni. Iz godine u godinu okuplja sve veći broj izlagača. Na ovom jubilarnom učešće je najavilo preko 180 izlagača iz Srbije i zemalja regiona, bivših jugoslovenskih republika, Mađarske, Bugarske, Rumunije. Tokom dva dana sajma biće održane brojne prezentacije. Počeo od samog izvornog obrazovanja kadrova, gde smo pripremili u okviru naših srednjih škola neku malu prezentaciju koju će oni imati stalnu postavku, tačnije u okviru svog štanda, tog nekog, neke male celine tako nazvane, i u njoj će predstaviti šta to oni mogu izneti kao dobar kadar na tržište za našu poslovnu zajednicu. Posle i osim toga smo pripremili naravno sve kreditne linije koje su dobre i pristupačne i povoljne za naše privrednike, što je vrlo interesantno za njih da čuju. Osim toga, Ministarstvo privrede predstavit će programe godine preduzetništva. Kroz promociju te godine preduzetništva oni su pripremili jednu prezentaciju, također nekih subvencija za privredu i poslovni potencijale koje imamo mi ovde, a značajnicu. I u okviru tog dela, to je petak, u okviru tog dela sa ministarstvom zajedno, bit će nam i u okviru tih odbora nekih, bit će i Privredna komora Srbije koja priprema svoj paket informacija o elektronskom poslovanju koje pruža kao uslugu privredi. Drugog dana sajma i ovoga puta biće održan sajam zapošljavanja. Nekih 20 prijavljenih privrednih društava i velikih kompanija koje će ponuditi svoje slobodna radna mesta za posetioce sajma. Tako da je ovom prilikom i to bi stavila kao akcenat našim posetiocima da imaju u vidu da mogu da popune svoje CV-eve i ostave velikim kompanijama, a to nije nimalo mali skup od 20 tako velikih kompanija na jedno mesto. Ovaj jubilarni sajam privrede donosi i novine. U produženom delu biće održan prvi gastrofestival na kojem će biti predstavljena kulturna baština i gastronomija Srema. I za gastrofestival veliki odziv učesnika, preko 100, tačnije preko 120 koliko je moja zadnja informacija. Oni počinju u petak, tako da imaju još mogućnosti oko prijave, to nije ni konačan broj, dakle već je premašio 120 učesnika, što je vrlo značajan broj za prvu manifestaciju sa prvom godinom početka manifestacije. Sajam organizuju opština Stara Pazova i Sremska privredna komora. Održaće se na kompleksima bazena u Novoj Pazovi. Trajaće 4 dana, ulaz je besplatan, a za posetioce je obezbeđen i besplatan prevoz u redovnim linijama prevoznika lasta. Radno vreme sajma je od 10 do 19 časova.